U maju je centralno grijanje DD Tuzla započelo aktivnosti na remontu sistema daljinskog grijanja. Do sada je urađena sanacija 2586 metara vrelovodne i toplovodne mreže. Pomoćnik direktora za tehnička pitanja u centralnom grijanju DD Tuzla, Amer Karabegović. To su uglavnom bili rekonstrukcije i zamjene starih cjevovoda u naseljima Solina, Slavinović i Senjak. Osim toga, vrlo važan projekat je bio ugradnje sekcijnih zatvorača na magistralnom vrelovodu NO600 na lokaciji Moskipovi, što će nam u slučaju eventualnih puknuća magistralnog vrelovoda omogućiti brži i kvalitetniju intervenciju i saniranje istog kvara. U toku su radovi na sanaciji vrelovodnog ogranka NO300 uz rijeku Jalu. Trenutno su aktivnosti na završetku sanacije vrelovoda u naselju Bulevar, znači uz rijeku Jalu od objekta gradske uprave prema direkciji BH Telekoma i pošte. Tu se radi znači sanacija, zamjena dotrajale izolacije na cjevovodu. Kada je riječ o ovoj lokaciji, do sada je završena sanacija ukupno 210 metara trase vrelovodne mreže od planiranih 350 metara. Do 20. septembra je planiran završetak cijele trase. Radovi se izvode i u naselju Slatina i Centar, te građevinska rekonstrukcija objekta podizne stanice za naselje Skojevska. U toku su radovi na pripremi magistralnog vrelovoda čitavog sistema za tehnološku probu i početak nove sezone grijanja.